novi konkurs koji je raspisan u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike i sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj, a ima za predmet mere sufinansiranje mera energetske sanacije stambenih zajednica, znači stambenih zgrada koje su povezane na sisteme daljinskog grejanja. Ovaj konkurs obuhvata 20 grada u našoj republici i u stvari neki pilot projekat, a način kako bi bilo sprovedeno to energetsko saniranje jeste da se pre svega krenu neku vrstu partnerstva sa državom, gdje će država dati 50% od vrednosti investicije. Specifičnost ovog konkursa jeste da, pored toga što su samo korisnici stambene zajednice koje su povezane na sistem grijanja, sam postupak je onako u više koraka. Prvi korak jeste da one stambene zajednice koje budu odabrane imaju pravo da iskoriste mogućnost tehničke podrške od strane, znači, države, ministarstva i Evropske banke, koja podrazumeva angažovanje pre svega tehničkih lica koje će odraditi idejne projekte sanacije objekata, znači u punom kapacitetu, odnosno u tih projekata biće određena i studija izvodljivosti za svaki objekat. A to je taj prvi korak, nakon čega sledi sastanak i prezentacija rezultata tih aktivnosti sa davanjem predloga određenim stambenim zajednicama. Na stambenim zajednicama je da prihvate ili ne prihvate tu soluciju, taj predlog. Ukoliko ne prihvate, nemaju nikakve konsekvence, odustaju od projekta. Ono što njima ostaje, ta projektna dokumentacija koja je urađena. Ukoliko prihvate, ulazi se u dalji postupak, period, znači, realizacije tog ugovora. Ono što sam rekao, znači 50% radova finansira država, 50% biće opet od strane države pokriveno kreditom, a taj deo otplaćuju, znači, stanari. U ovom trenutku još uvijek taj način otplati, neki detalji nisu definisani, ali ono što je dovoljno i što je već definisano, da možemo svi da krenemo u taj postupak, pre svega odabira tih stambenih zajednica.